Grad Bijeljina je samo u ovoj godini uložio više od 20.000 maraka za čišćenje stotinjak lokacija u gradu i selima gdje nesavjesni mještani ilegalno odlažu smeće. Nagomilani komunalni otpad i građevinski šut očišćen je ovog ljeta kako u gradskoj zoni, tako i u Crnjelovu, Patkovači, Brocu, Zagonima, Dvorovima, Međašima, Ljeskovcu i Kojičinovcu. Međutim, i dalje mnogi odlažu otpad na mjesta koja za to nisu predviđena, pa se gomile smeća stalno pojavljuju. Jednu takvu nelegalnu gomilu otpada objektiv naše kamere zabilježio je pored Oranica u Kojičinovcu, gdje su nemareći za životnu sredinu mještani odlagali sve i svašta od ostataka hrane preko staklene i plastične ambalaže pa sve do uginulih životinja. Eto, gdje je bačena krmača? Da. To nije zakupo. Neće. Baš ćemo dovući. Ovdje ima i leševa životinja. Ima se rodi, to. Ja. Svega ima tu Nema tu šta kriti. Dođu u noć i bacaju, neće niko dan da vidi neko. Ko treba čuvat, pa uvat. Ja sam neke godine čuvat, imam njivu tamo. Bače nam u sred njive prikod sa smeća. I čuo sam sa pištoljom da ga ubijem. Ja. Isto i komšija moj čuvao. Ja. To je užasno. Predsjednik mjesne zajednice Kojčinovac požalio nam se da to nije jedini slučaj, da nelegalnih odlagališta samo u ovom selu ima nekoliko, te da se manje deponije formiraju pored svakog kanala, pa čak i kod seoskog groblja, apelujući na komunalnu policiju da poštri kontrolu te kazni sve one koji ugrožavaju prirodu. To nas upropasti. Mi imamo ti deponija i po šančevima, i, evo čak i na groblju dovlače ljudi smeće i tako bacaju gdje slobodan dio ovaj, groblja, mi smo ljudi neuredni, mi smo ljudi nedispliovani, nas treba kažnjavati. Ja sam rekao, nas treba kažnjavati da, da bi doveli na red. Zbog nelegalnog odlaganja otpada na divljim deponijama u Bijeljini komunalna policija je u protekle tri mjeseca izdala 48 prekršajnih naloga nesavjesnim građanima. U komunalnoj policiji kažu da je uglavnom riječ o licima koja su zatečena tokom bacanja smeća na divlja odlagališta, te mole sve građane da im pomognu pri detektovanju nesavjesnih semberaca. U poslednje vrijeme evo i u ovoj sjednici imamo nekoliko slučaja gdje smo otkrili lica koja su bacila, bacila koja su bacila ta, uh, taj otpad na, na prostor za koji nije dozvoljeno. Jako je teško dokazati koji šta je bacio. Najbolji metod dokazivanja jeste zaticanje na licu mjesta. Zatim pronalaženje često dešava da i komunalni policajci pretraži samo lice mjesta pa pronađu neke dokaze koje ukazuju na lica koja stoji izvršla. Ja bih i ovaj, ja ovom prilikom apelovao na građane da nam pomognu da stvorimo jedan opšti konsenzus u borbi protiv tih divljih odlagališta. Divlje deponije prije svega ostavljaju vizuelni i higijenski loš utisak, naročito posle raznošenja komponenti otpada pri vremenskim nepogodama, kao što su vjetar, kiša i snijeg. A obzirom da se u Semberi formiraju u blizini proizvodnje hrane, posljedice mogu biti i daleko sežnije. Ako se otpad odlaže tamo gde u mjestu nije, znači zaziva, znači ne samo zagađenje životne sredine, već izazeva upravo i tu jedno ruglo koje predstavlja naš ekološki otisak ljudima koji dođu sa strane, turistima ili već drugim posjetiocima koji dođu na teritoriju Bijeljine. Sve su... ti, a šta radi? I to je puno. Tu blizu su njive, evo, dva, e, njive, dva sve... metra od... Sve ljudi siju, kupu se, paprike, krompir, sve siju. A to je užasno. Prođeš, ideš, od svako 200 metara nađeš smeće, to smrdi. To je jako, jako neprijatno za čovjeka. Problem divljih deponija se neće u skorije vrijeme riješiti, ali moglo bi se poraditi na tome da se ovaj problem smanji. Pogled u kantu za smeće u svojoj kući može biti prvi korak. Korisno i efikasno rješenje u smanjivanju već ogromnih količina otpada, naročito ambalažnog, jeste samo u tehnološkom napretku i razvoju građanske ekološke svijesti, mijenjanju naših navika i usvajanju novih.